Prijateljska atmosfera vladala i na sceni i u publici koja aplauzima pozdravila intoniranje obe himne. Pomoćnik predsjednice opštine Trstenik Marina Radenković tokom otvaranja je rekla da je lokalna samouprava podržala Lazarev Megdan od prvog dana i tako učestvovala i u promociji kod nas mladog sporta, ali i samog Trstenika. Velika je čast i zadovoljstvo ponovo ugostiti ljude iz Bugarske, to jest konkretno reprezentaciju Bugarske i reprezentaciju Srbije ovdje u Trsteniku. Lokalna samouprava će i dalje nastaviti da ulaže u razvoj sporta i očekujem da ovaj sport krene veoma uzlaznom putanjom. Znamo da je dosta izdvajanja za sportske klubove i za samo takmičenje. Tako je, nekih 22 miliona izdvajamo za sport. Znamo da to nije dovoljno sredstava s obzirom koliko imamo klubova i koliko uspešnih mladih ljudi je uspelo da se dokaže na nivou cijele Srbije. Nastojat ćemo da ovaj budžet povećavamo iz godine u godinu i da maksimalno podržavamo sport. Organizatori iz Trstenika rešili su da takmičenje s Bugarskom praktično nastave tradicije odmeravanja snaga sa kolegama iz susednih država, budući da su prethodnih godina na istom turniru testirali znanje i veštinu protiv reprezentativaca Hrvatske, Rumunije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Istekao je Nenad Smiljković, predsjednik Saveza za obaranje ruke Srbije i domaćin šestog Lazarevog Megdana. Svake godine iz godine manifestacija napreduje i postaje tradicija ovdje u Trsteniku i nadam se da će još dugi niz godina i biti. Danas je Trstenik centar sveta u arvestingu i nadam se da će naša publika koja je došla ovdje u Trstenik iz cijele Srbije kao i naši sugrađani iz Trstenika uživati u ovim dobrim mečevima, 10 super mečeva između najboljih odbrača Srbije i Bugarske. Svaki meč se radi u 5 rundi. Svaka pobjeda donosi jedan poen za svoju zemlju. U slučaju ako dođe nerešen rezultat 5-5, onda se sabiraju pobjede u rundama i tako dolazimo do pobjednika. Turnir su otvorile Nina Pantović iz Vrnjačke Banje i Teodora Krasteva, koja se završila ubedljivim trijumfom Bugarke. Pored dva meča u ženskoj kategoriji, gdje je uz Ninu Pantović nastupila i Trsteničanka Biljana Erić, na turniru je viđeno još 8 sjajnih mečeva, među kojima smo vidjeli i prvaka Srbije, Trsteničanina Vladimira Savića, koji je ostvario pobjedu nad kolegom iz Bugarske i također našeg sugrađanina Miljana Đorđevića. U našoj reprezentaciji bili su vrhunski obarači iz Novog Sada, Beograda, Šapca, Čelareva i naravno Trstenika. Konačan rezultat posle 10 održanih mečeva bio je 7-3 u korist sjajne reprezentacije Bugarske. Svi ovi mečevi za takmičare bili su sjajna provjera za neka naredna prvenstva koje ih očekuju u 2022. godini.